Srbiji je potreban nacionalni stadion koji će da bude građen privatnim kapitalom u javno-privatnom partnerstvu. Srbiji nije potreban beli slon od 900 miliona evra, čiji će troškovi održavanja biti mamutski, koji neće moći da bude finansijski isplativ. Dakle, problem sa stadionima koje trenutno država gradi je pre svega i iznad svega u ekonomskoj neodrživosti. To je davanje državnih para, da se manje više naduvani troškovi izgradnje prelivaju u privatne džepove. 900 miliona evra košta nacionalni stadion, rekonstruisani Santiago Bernabeu košta 550 miliona. Pa vi sad gledajte šta smo mi dva puta bogatiji od najskupljeg i najvećeg kluba na svetu, pa pravimo neki stadion te vrste. Tako da nesporno je da Srbiji trebaju stadioni, samo ne stadioni koje pravi država da bi neko zarađivao i krao na toj izgradnji i nakon toga troškove održavanja prevalio na račun naroda i države, nego privatno građeni stadioni koji će da žive 365 dana i biti ekonomski isplativi, a za to je potrebno javno-privatno partnerstvo.